govorit ću ime kluba, pa ako preostane da se zadrži. Juče je premijer rekao da trebamo otvoriti jednu tematsku raspravu o krađama, tako se izrazio i potpuno ga podržavam. Ja bih to nazvala tematska rasprava o borbi protiv korupcije. O borbi protiv korupcije. Ja sam tada i kada je bio ekspoze, kada smo usvajali ekspoze, rekla premijeru da ni jednom jedinom riječju u ekspozeu nije pomenuta riječ borbe protiv korupcije. Tada mi je odgovoreno da je to malo izlizana tema. Mislim da se čak tako izrazio premijer. A sada smo došli na to da bi premijer otvarao, što ja evo podržavam, mogu čak da, ne znam kakva bi bila procedura, tematska sjednica posebna, mogu da pripremim i neki materijal. Kao onda što su bile forme interpelacija. Jer to su pitanja za vladu koja mi treba da postavimo. I zato bih ja upravo da krenem od ekspozea premijera, da se malo ipak je prošlo sada dovoljno vremena, da možemo da komentarišemo rad vlade. Ja sam očekivala da rad vlade bude jako ekspeditivan, s obzirom da postoji komotna skupštinska većina u ovom parlamentu i da rad vlade bude brz, efikasan, energičan, ali to nekako ne vidim. Ovo jeste dobar zakon. Ovaj zakon jeste dobar. Ima jedna izmjena koja će olakšati proces registracije preduzeća, odnosno privrednog društva, i to ja potpuno podržavam. Ali ovaj zakon je jedna kap u moru nekih sistemskih rješenja koje ova vlada do sad i vlade prije ove vlade trebali da donesu, a nisu. Mi već 10-15 godina slušamo bit će bolje. Dragi narode, strpite se, bit će nam bolje. Biće rješenja, evo, dobro se živi, pa nije nigdje u svijetu tako loš, tako dobro. Znate, i ovo što mi imamo, to su sve izgovori. To su sve izgovori, ja to ne prihvatam. U ekspozeu također piše da će se za svako djelo utaje poreza krivično odgovarati. Svaki oblik kršenja propisa koji dovodi do direktne ili indirektne utaje poreza tretirat ćemo kao krivično djelo. Ja pitam vladu koje krivično djelo do sad je pokrenuto na osnovu miliona i milijardi koji se duguju u poreskoj upravi za neuplaćene poreze i doprinose. U ekspozeu je posebna pažnja posvećena zdravstvenom sistemu Republike Srpske. I rečeno je tada da taj zdravstveni sistem krvari, odnosno da, možda je teška riječ, da novac curi na sve strane, da se ne može uopšte napuniti to pošto je šuplje na sve strane. Ja sam mislila da će tada biti neki pozitivni pomaci kada je već tome posvećena pažnja i dosta vremena potrošeno da se priča o zdravstvenom sistemu, ali stanje sve gore i gore. Evo ja ću vam iznijeti podatke poreske uprave. Zvanične podatke poreske uprave za neuplaćene poreze i doprinose. Za 8 bolnica i klinički centar Republike Srpske, dakle direktno oni kojima rukovodi vlada, ne lokalne samouprave. Ukupan dug za neuplaćene, dospio, a neplaćen dug za poreze i doprinose. Evo, krenut ću od 30.9.2018. 141 milion za ovih 8, odnosno 7 bolnica i klinički centar. 31.1.2019. 161 milion. 31.3.2019. 172 miliona. 36.2019. 185 miliona. Konstantan rast. Gdje je
zaustavljanje krvarenja zdravstvenog sistema, a vlada radi već skoro godinu dana. Nije ovo 100 dana rada vlade, pa da mi ocjenjujemo rad na osnovu 100 dana se teško šta može ocijeniti, može se samo steći utisak, ali nakon godinu dana, nakon skoro godinu dana, možete da baratate nekim podacima. Evo ja vam sad govorim podatke. Ukupan dug zdravstvenog sistema, odgovor na poslaničko pitanje koje je priznalo Ministarstvo zdravlja, 1.050.000.000. 1.000.000.000. Milijarda je 1.000.000.000. 1.000.000, 2, 3, 4, 5 i tako do 1.000.000. Za koje nikad niko nije snosio odgovornost. Nikakvu. A dosta je tu ljudskog faktora. Dosta je tu promašenih upravljanja. Ovaj dug zdravstvenog sistema ne ulazi u onaj ukupan dug Republike Srpske zato što tako zakon nije propisao, ali trebao bi ući po evropskoj metodologiji. I onda naš ukupan dug nije 5 milijardi, nego 7 milijardi. I onda mi nismo nisko ili srednje zadužena zemlja, nego smo visoko zadužena zemlja. Sa 70% učešća duga u brutodomaćem proizvodu, što je za zemlju na ovako niskom stepenu razvoja katastrofalno, što koči budući ekonomski razvoj. Ali za te dugove, evo sad ću vam iznijeti dugove javnih preduzeća. Javna preduzeća duguju 1,2 milijarde. Među tim javnim preduzećima isto odgovor na moje poslaničko pitanje. Elektroprivreda 280 miliona, Željeznice 126, IRB 166 miliona, Autoputevi 512 miliona. Preduzeće, javno preduzeće Putevi 89 miliona. To je stanje u našim javnim preduzećima. Znate, to je stranački plijen. Iz toga se izlače resursi i onda se sav poreski teret prebacuje na privatni sektor. Zato nam je privatni sektor slab. Zato što trpi teret poreskog opterećenja zbog gubitaša kojima upravlja vlada. I zato nismo mogli usvojiti zakon o izmjenama i dopunama zakona o doprinosima koji sam ja predložila da smanjimo zbirnu stopu doprinosa sa 33 na 30,5%. Zato što kažete u budžetu nema novca. Pa zašto javna preduzeća ne stvore dobit, a ne gubitak? I kako je sad budžet stabilan? Zašto sad? Evo sad je pravi trenutak. Govorila sam to kada je bio ovaj zakon na moj prijedlog na dnevnom redu. Odbili ste ga. Pravi je trenutak da to uradimo, da privreda malo prodiše. To je sistemsko rješenje. Ovo što će preduzeće samo malo lakše početi proces registracije, skoro pa da ne znači ništa. To što će početi s radom, to ne znači da je njemu rad olakšan. To je samo početak. Pa pazite, treba trajati na ovakvom tržištu, opterećenom poreski. A sve zbog moralnog hazarda u javnom sektoru. Zbog toga što nikad niko za kriminal u javnom sektoru nije kažnjen, ili mi bar ne znamo. Smijenjene su direktori, idu krivične prijave, to pohvaljujem, to hvalim, pozdravljam. Ali da vidim šta će biti konačan ishod. Šta je sa 200 miliona nestalih u investiciono-razvojnoj banci? Kada će neko za to odgovarati? Kada ćemo prestati zatvarati oči na stotine i stotine miliona i milijarde nestalog novca, ali novac ne može da ispari. On je negdje u privatnim džepovima, ne može novac da nestane. Neko je to iz javnog sektora, iz narodnih para, neko je narodni novac preusmjerio u svoje privatne džepove. A mi još nismo saznali ko. I što je najgore kod propasti banaka u čemu je učestvovala IRB, odnosno koja se izložila preko tih banaka gubicima narodnog novca, isto nema odgovornosti. Niko nije odgovoran. Ni vlada, ni niko iz vlade, ni agencija za bankarstvo, niko iz agencije. I srušen je ugled tih institucija. To se teško gradi, a lako ruši. To je srušeno.
To je trajno narušeno. Ovaj naš narod ne vjeruje u institucije, zato što vidi da su pojedinci bitniji od institucija. Još jedan odgovor na moje poslaničko pitanje. O broju radnika. 252.000 radnika, a stalno se, odgovor Poreske uprave, a stalno se barata sa cifrom od 269.000 radnika. Ja pitam gdje je taj nedostajući iznos. Nisu mogli ljudi da nestanu. I na to mi nije odgovoreno. 17.000 ljudi. Onda sljedeći odgovor je, ovo je za mart, onda za jun 258.000. Isto nešto neštima u toj metodologiji prikupljanja podataka. Mi treba da uređujemo sistem. Ovaj zakon je dobar, evo kažem, glasaću za, ali nije ovo ljudi dovoljno. U ovih godinu dana nismo dobili nijedan pravi sistemski zakon iz oblasti privrede od vašeg ministarstva. Nisam vidjela. Ne vidimo smanjenja, obećano u ekspozeu smanjenje poreskog opterećenja. Obećano je. I ja predložim, naravno, odbije se. I što je još pogubnije za ovaj broj radnika, isto odgovor na poslaničko pitanje, zvanični odgovor Poreske uprave, za 37.000 radnika se ne uplaćuju doprinosi. Što znači da ti ljudi ili primaju samo neto plate kao zdravstveni radnici, kao mnogi zdravstveni radnici, ili uopšte ne primaju plate. Pa onda naravno ni taj dio bruto plate koji se odnosi na doprinose. Ti ljudi se fiktivno vode da rade, ali ne mogu da se liječe. U tom stanju je naša privreda. O tom mi treba da pričamo. To je naš nacionalni interes. Svakakvu mi Republiku Srpsku sanjamo. Ja je sanjam da bude stabilna, da ljudi žele ovdje da ostanu, da imaju gdje da rade. A da onaj ko to ne obezbjeđuje, da onaj ko se za to ne zalaže, da onaj ko krade državnu šumu i državnu zemlju i državne resurse, da za to odgovara. E za takvu Republiku Srpsku se ja zalažem i takvu Republiku Srpsku sanjam. Ne postoji utopija. Ne postoji pravedno društvo do maksimuma, ali možemo da težimo tome. Ali ovo društvo duboko nepravedno. Za velike pronevjere i pljačke niko nije odgovarao. Ništa se ne dešava. I kako da vjerujemo onda institucijama? Ja vam navodim konkretne podatke. Strane investicije, to su statističke greške. U jednoj godini 63 miliona. U Republiku Srpsku. O domaćim investicijama da ne govorim, ali vidite, kad dođe strano preduzeće, ono veže domaća preduzeća kao dobavljače za sobom. Nije to nešto loše. Ko će doći ovdje da investira? Pa nema nas na mapi. Niko ni ne pomišlja. Pričali smo ovdje o nekim privatnim preduzećima. Trošimo vrijeme na to. A zato što crpe javne resurse, zato što dobijaju tendere. Hajde da pričamo o strateškim preduzećima kojima upravlja Vlada Republike Srpske. Šta je s njima? Imam odgovore na poslanička pitanja vezano za fabriku motora specijalne namjene Pale, koja je u procesu privatizacije. Kako da privatizujete preduzeće od 67 radnika, 62 je dobilo otkaze? Ne rade više. To je preduzeće ciljano, obezvrijeđeno, kao mnoga druga preduzeća, da bi se onda na neki način imovina neka koja postoji dole na Crnogorskom primorju prodala. Recite mi od ovih preduzeća koja su na listi od strateškog značaja, Elektroprivreda, šume, industrijske plantaže, protivgradna preventiva, aerodromi, preduzeće za poštanski saobraćaj, putevi, autoputevi, novinska agencija, Lutrija Republike Srpske,
hemijska prerada kuruza, Draksenić, veterinarsko-stočarski centar, gas, promet, fabrika motora, specijalne namjene, Kosmos, Orao, olimpijski centar Jahorina. Ko je od ovih preduzeća u boljem stanju danas nego prije 5 godina? Olimpijski centar. I ja sam htjela reći. Ali ono što znam iz medija, u posljednjoj godini da je pod velikim pritiskom da su se desile neke pozitivne promjene, evo, svaka čast. Od 18, jedno. Svaka čast. Od 18, jedno. Elektroprivreda, dug 280 miliona. Ulaz vode, izlaz milion. Zvanični odgovor Ministarstva financija. Baratam samo zvaničnim podacima institucija Republike Srpske. Ništa ne insinuiram. Ništa ne preuveličavam. Samo kako ste mi vi odgovorili. Učešće investicija u bruto domaćem proizvodu 15%. Sad to ne znači kad ja to tako kažem, ali ako kažem da je za neki ubrzan privredni razvoj potrebno minimum 22%, onda možete razumjeti o čemu govorim. I to je tako godinama. I godinama se ne mijenja struktura bruto domaćeg proizvoda. Godinama, 10 godina unazad. Ne vidimo pomake, vi ste vlada kontinuiteta. Ne morate da branite one prije vas, ali radite bolje nego oni prije vas. Ali nastavljate isto. Ne vidim da se bilo šta mijenja. Mali pomaci rasta plata, rasta penzija. Pa ministar sam, Lukač, priznao da je nakon 10-15 godina, kako se on sam izrazio, došlo do povećanja plata policajcima. Nakon 10-15 godina. Znate koliko je poskupio život u tih 10-15 godina? Potrošačka korpa 2007. 1000 maraka, sindikalna 2019. 1900 maraka. Za 900 maraka poskupila prosječna potrošačka korpa. To su podaci. U tom periodu u kojem je plata policajcu porasla za tih 80 maraka. Nakon 10-15 godina, kako je sam ministar rekao, i tad sam u raspravi rekla, zašto ne mogu biti veće plate i penzije? Pa zato što ne valja privreda, ne valja ono što se stvara. Valja ona, dobra je ona i dobro i postoji kako je opterećena. Nije dobro stanje. Sav teret poreski se sa javnih preduzeća koja su gubitaši prevaljaju na privatni sektor, to je začarani krug. I javni sektor uopšte, ne samo javna preduzeća, nego i prekomjerno zapošljavanje i sve ostalo. Imam i odgovor na poslaničko pitanje iz Ministarstva financija. Neće da mi se odgovori. Evo, nema ministarke, pa ne mogu sad da kažem. Ja pitam da li neko koji u penziji jeste savjetnik u Ministarstvu financija i dobijem odgovor u Ministarstvu financija su angažovana 2 savjetnika. Bez tog imena. Znači, jeste. Pa neko cijeli život radio za visoku platu i sad mora i u penziji da bude angažovan kao savjetnik. Pa šta mlad čovjek da očekuje? Šta on da očekuje, kad će on doći na red? Pa taj košta savjetnik, košta ovaj budžet. 10 takvih ljudi kojih sigurno ima u vladi, koštaju koliko ono povećanje za penzije policajcima. Samo 10 takvih ljudi. Ne može ova država naprijed tako, ne može. To je nepravedno. Nepravedno prema svim ostalim. Ja jesam svakom po zaslugama, ko je sposoban da ima najveća primanja. Nisam za utopiju, svima jednako. Ali jesam za jedan minimum pravde. Za jedan minimum pravde prema ljudima mladim koji završavaju fakultete, a kojima neko sa lažnim diplomama zauzma mjesto. I niste mi odgovorili na pitanje o diplomama, tek je premijer tražio kada se to malo pitanje. Imam odgovor na poslaničko pitanje, niste mi odgovorili na ono što sam pitala, nego ste mi poslali sistematizaciju radnih mjesta i to je narušavanje ugleda ne mene, nego ove Narodne skupštine, jer ja sam narodni poslanik. Hvala. Hvala. Krivi navod, uvaženi narodni poslanik Igor Žunić, izvolite.
Ma evo, ne želim da izazovem bilo kakve replike rasprave. Diskusija je bila vrlo korektna sa stanovišta opozicije i nije to sporno i vidim da gospođa Trivić barata podacima za koje računam da su tačni i mi otprilike svi znamo kakva je situacija u pojedinoj oblasti. Već sam želio da na pravi način iskoristim krivi navod i zamolio bih sve nas, i možda to nije najvažnije sad i za ovu raspravu, ali kad koristimo termin potrošačka korpa, da uzmemo stvarno i da budemo korektni, da kažemo da je do 2007. se računala minimalna potrošačka korpa. A sada se računa prosječna. Prosječna, dakle, potrošačka se računalo minimalna potrebe za jednu porodicu, praktično da preživi. Nešto slično kao što sad ima Srbija. A sad je prosječno. Dakle, statistička sindikalna koja je definisana kao minimalna potreba. A sada sindikat računa svoju koja je bazirana na na potrebama prosječne porodice, prosječne. Kao kad govorimo o minimalnoj i prosječnoj penziji. Nije isto, nije ista mjera. Pogledaj, evo molim vas, evo temeljite, uzmite, evo uporedite, ali uporedite koliko je bilo potrebno za stanovanje ranije, koliko je potrebno sada. Da, nije isto. Molim vas. Evo ja imam informaciju da nije isto. Vi imate pravo na repliku, izvolite. Uvaženi narodni poslanik Trijević, izvolite. Nemojte ni sumnjati da nisam dovoljno temeljna. Ja znam o čemu vi pričate. Postojala je minimalna potrošačka korpa koju je računao Republički zavod za statistiku Republike Srpske. I ja znam da je to bilo 2005. nešto 450-500 maraka i prestalo se sa računanjem te. Na sajtu Republičkog zavoda za statistiku više nema tog. Ja znam šta vi govorite, da upoređujemo uporedive veličine. Ja ću vam naći na internetu, pokazat ću vam u hodniku ako treba. Jun 2007. prva piše sindikalna potrošačka korpa, prva potrošačka korpa koju je objavio Samostalni savez sindikata Republike Srpske. Prva sindikalna potrošačka korpa za koju mogu naći podatak je 1008 maraka. Odgovorno vam tvrdim da je to prva sindikalna potrošačka korpa koja je po metodologiji uporediva sa ovom koja je u junu 2019. skoro 1900 maraka. Znači, stojim iza ovih podataka i stojim da sam našla na internetu provjerene podatke o tome. U istom tom periodu, znači jun 2007. prosječna plata 584 marke, jun 2019. 910 maraka. Dakle, pokrivenost korpe prosječnom platom u postocima jun 2007. 57,9%, dakle skoro 58%, a u junu 2019. 48%, što znači da nam je u proteklih 12 godina životni standard opao za 9,8% poena ili 16,9%. I odgovorno vam tvrdim da su podaci za obe korpe uporedivi podaci koje je objavila ista organizacija Savez samostalnih sindikata po istoj metodologiji, dakle vrlo uporedivi podaci, odnosno 100% uporedivi podaci, i ne pozivam se na Republički zavod za statistiku osim za prosječnu platu, jer on jedini objavljuje prosječnu platu. Hvala. Hvala. Krivi navod, uvaženi narodni poslanik Srđan Mazalica, izvolite.